Definitivno vjerujem u naš nastup, iako je ovo nekako prva proba u kompletu, tako da od danas ću to zapravo znat, prerano pitanje. Došla sam par puta na nastup da su svi bili full skockani, ja sam mislila da nije baš takva prigoda, pa sam onda posudila robu. Evo. To je nešto zadnje što se sjećam. Još je bio jedan glazbenik sa mnom, ali neću ga spomenuti. Bad situacija, što se zadnje sjećam je da mi je na nastupu 4 puta nestalo struje na bini, pa smo napravili kratku pauzu.